Ovogodišnji Invest Expo okuplja više od 60 učesnika. Uz pomoć Kancelarije za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja predstavit će se i 24 nerazvijene srpske opštine. Od 50 prisutnih opština danas ovde prisustvuje 24 opštine iz nedovoljno razvijenih područja, čiji je standard ispod 60% od republičkog proseka. S punim pravom mogu da kažem da su to očuvane opštine, da je to zdrava sredina i da one u našoj zemlji predstavljaju skriveno blago. E to skriveno blago ćemo danas da vidimo. Pružena je šansa našim opštinama da na ovom sajmu prikažu prednosti, komparativne prednosti koje nema nigde na Balkanu osim ovde u Srbiji. Grad Novi Sad promovisaće uredbu vlade Srbije koja predviđa otuđenje zemljišta po povoljnijim uslovima od tržišnih. Investitorima će se kao prednost predstaviti i gradska odluka koja daje velike povoljnosti onima koji ulažu više od 1 milion evra. Grad Novi Sad je predstavljen na Novosadskom sajmu preko Zavoda za izgradnju grada, preko Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj i mi ćemo kao grad Novi Sad u okviru sajma predstaviti pogodnosti za investitore koji žele da ulažu u Novi Sad i predstavit ćemo slobodne lokacije koje Novi Sad ima da ponudi investitorima. Uveren sam da će grad Novi Sad pokazati potencijalnim investitorima na Invest Expo sajmu da mi možemo da budemo dobri domaćini za investicije. Na sajmu investicije učestvuju i opštine iz Mađarske, Bosne i Hercegovine, Rumunije i Hrvatske. Ponudit će se više od 100 projekata. Invest Expo trajaće do četvrtka 31. oktobra, a ulaz je besplatan.